Da li možete zamisliti išta strašnije od toga da vam telefon zazvoni, da čujete da je vašem bratu naređeno da siđe sa voza i da iste noći završi i svoj životni put? To se dogodilo Ragibu Ličini iz Bijelog Polja. Tog 27. februara, kaže, najgora kletva, ne znao gdje su ti kosti od najmilijeg, dogodila se. Iako su prošle tolike godine, još se nada da će ga sahraniti. Najteža kletva, to ne bi čovjek poželio najvišem onom neprijatelju koji je to uradio da se desi. To je teško, to je doista nepodnošljivo. Čovjek se uvijek nada u nešto. Nikada čovjek kad bi izgubio nadu, bez nade ne bi mogao opstati. Nadamo se, vršit ćemo pritisak, tražit ćemo do zadnjeg dokle moganemo, dokle god nas i nas ne odnesu na ta svijet i ne pregrnu sa zemljom, tražit ćemo i nadat ćemo se. No i da imaju gdje proliti suzu, kažu u Forumu Bošnjaka i Muslimana, opet im ostaje pitanje gdje je pravda. Dok god je ne bude, kažu, ondašnji muk putovaće istom prugom. Ono što taj zločin i to neslavno vrijeme posebno karakteriše jesu činjenice da je u izvršenju zločina učestvovalo 30 naoružanih ljudi koje je predvodio Milan Lukić, također haški optuženik, da je suđeno Nebojši Ranisavljeviću, samo jednom iz te grupe, da se haškom optužnicom Milanu Lukiću ne stavlja na teret taj zločin i da je praktično na taj događaj u Srbiji, Republici Srpskoj i Crnoj Gori stavljena tačka. Šta je sa ostalima koji su pripremali teren za ovaj zločin? Šta je sa silnim političarima, književnicima, novinarima, slugama jedne zločinačke politike? Skrivanje zločina je zločin, kažu u Forumu Bošnjaka i Muslimana. To su tada činila javna glasila. Način da se sa skrivanjem prekine je da među trgovima ovog grada bude jedan sa spomen obilježjem žrtvama tog zločina. Oni predlažu da to bude na Pobrežju, mjestu na kome je nekada bilo muslimansko groblje.